Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وقليله ثم أما بعد ميسمو zadnji put nismo uspjeli završiti 164. ajet, ali tako? Malo smo oduljili svojim ajetom, ali ajet zaslužuje puno više od toga, jer su zaista u njemu, znači, dokazi a za razumom obdareni. Dobro. Nakon što je uzvišeni Allah azza wa jalla spomenuo u ilahukum ilahum vahid. I vaš gospodar, vaš Bog je jedan Bog. Nije uzvišeni Allah to ostavio tek tako, a da nije nakon toga ljudima pojasnio ono što bi oni voljeli ili trebali da čuju. A to je dokazi te Allahove jednoće. Jer onaj ko sve to stvara i održava što se vidi, ne zaslužuje niko drugi da bude obožavan mimo njega, tebarake o teala. Kul inzuru mada fis samavati ul ard. Reci, pogledajte u nebesa i u zemlju. Wama tughni al-ayatu wan-nuzuru an qawmin la yu'minun. Kaže, međutim, dokazi i opomene neće koristiti onima koji neće da vjeruju. Evo lem janzuru fi malakuti samavati wal ard. Zar neće pogledati u carstva nebesa i zemlje? Da nema čovjek ništa iznad sebe, nego ovo nebo i ovo što može vidjeti ovako, na nebu, noću, zvijezde i slično tome, ništa mu drugo trebalo ne bi kao racionalni dokaz postanja gospodara za ođa. A da ne govorim, znači, u svemu tome su brojni dokazi ovaj وفي أنفسكم أفلا تبصرون أي وما سامما زر ne vidite, zar ne razmišljate da su najveći dokazi u vama samima. Pa čovjek razmišljajući o tome što uzvišeni Allah stvorio, dolazi do zaključka da ta velika stvorenja moraju imati stvoritelja. Stvoritelja koji čuje, koji vidi, koji govori, koji ima lijepa svojstva i imena. Jer će onda čovjek biti potpuniji od koga? Od stvoritelja. Kažemo, ima stvoritelj taj, ali on ne čuje i ne vidi. I ne zna šta se dešava. Onda ispadne stvorenje potpunije od koga? Stvoritelja. To je razumno. Razumom tako dolaziš do zaključka, je li tako? Iako tu prvenstveno igraju tako ulogu po pitanju Allahovih imena, tako i svojstava, šerijatski dokaz. Međutim, određena ta svojstva, znači, čovjek mora dokučiti, znači može i dokučiti tako svojim razumom. Isto tako je stvaranje čovjeka. Kako je stvoren čovjek? Kada je čovjek bio, je li tako, prezrena kap, potom ugruša, gruda mesa, potom kosti zaodjednute mesom, pa čovjek koje faze prolaze kroz život, mladost, djetinstvo, mladost, zrelo doba, starost, pozna starost, promjena. Jer sam to čovjek sebe iz mladosti izveo i kaže, u naredni ovaj 5 godina ja ću biti tako, dječačić ću biti, lijep. Nakon 10 bit ću mladić stasao, pa ću nakon, ništa ti sam ne određuješ. Ovaj se razvija ovako, ovaj se razvija ovako, ništa, nemaš nikakvog udjela. A isto tako kad odeš u poznu starost, je li tako, rado bi se vratio, malo je oni koji se ne bi vratili da budu mladi. A ne može. Ne možeš vratiti. Ne možeš jedne bijele dlake koja ti je objela, ne možeš je ti, je li tako, nekakvim svojim ovaj, snagom, svojom moći da je vratiš azarka koja je bila crna. Ništa. Nikakvog udjela u tome nemaš.
što ukazuje znači na stvoritelja Azzawajal i na njegovu moć. A neki su mudraci govorili, kažu, čovjek je mali svijet u velikom svijetu. Mali svijet u velikom svijetu. Šta time ciljuju? Pa kažu, sve što ima u velikom svijetu, na zemlji misle, tako. Kaže, to isto postoji u čovjeku. U jednoj mini formi nekakvoj, ako možemo kazati tako. Pa kažu, godišnja doba koja se mijenjaju, to su čovjekove etape života. Djetinjstvo, mladost, zrelo doba i starost. To su proljeća, eto, jesen, zima, tako. Kažu, u prirodi, ne znam, mi imamo raznorazna čuda. I od tih čuda, kažu, dosta čovjek toga ima u svome tijelu. Kaže, njegovo tijelo će postati zemlja od koje je stvoren. Kako? Tako će biti postati prašina, tako će se pretvoriti ali, u prašinu kada istruhnemo, tako njegovo tijelo. Kažu, kada je u riječ o vazduhu, kaže, on ima dušu. A duša nije ništa materijalno. Duša nešto više što liči, kaže, o vazduhu, nego čemu? Nego nečemu materijalno. Isto tako kažu vene, kroz koje krv ide, kažu je poput rijeka na Mokraći i Mehurje, kaže poput mora u koga se saspaju rijeke. Njegovi udovi ruke su poput granja na drveću. Dlake na tijelu poput trave, rastinja sitnog, malo. Kažu svojim glasom može oponašati šta želi i kako hoće. To su mudraci govorili, ali to je ispravno, nije li ispravno. Ima li potrebe za ti takvim poređenjem? To je upitno. Je to znači od puno je više tih dokaza u čovjeku nego da se čovjek poredi, ne znam, da bude šta, veliki svijet u malom svijetu. Ili mali svijet u velikom svijetu, ili da imaju nekakve sličnosti. Međutim, to je autor spomenuo ovdje kao nekakve, nekakva poređenja, kažemo, ona su, nisu došla od učenjaka, nego od mudraca. A od mudraca može biti i ono što nije mudro. Potom kaže uzvišeni Allah azza wa jalla: "O minan nasi men yattakhidhu min dunillahi andadan yuhibbunahum ka hubbillah, walladhina amanu yashuddu hubban lillah. Walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'adhaba anna al-quwwata lillahi jami'an wa anna Allaha shadidul 'adhab." Ima ljudi koji su umjesto Allaha kumire prihvatili i vole ih kao što se Allah voli. Ali pravi vjernici još više Allaha vole. A da znaju mnogobožci da će onda, kada dožive patnju, svu moć samo Allah imati i da će Allah strahovito kažnjavati. Nakon što uzvišeni Allah zašto spomenuo ajet u kome imaju dokazi za razumom obdarene, spomni jednu skupinu ljudi kojoj ti dokazi nisu koristili. Jer kad su u pitanju Allahovi dokazi, imamo dvije skupine ljudi. Imamo skupinu koja gleda u te dokaze i razmišlja i dođe do zaključka. Ispravno. A imamo skupinu koja gleda i ne razmišlja, niti ih zanima. Pa postojanje tih dokaza ili njihovo nepostojanje u pogledu njih je jedno. To je isto. Pa je ovdje jedna skupina pored toga uzela kumire za božanstva. Ovdje se kaže endad. Endad su, kaže autor, Euthan i Asnam. To su kumiri. Ali razlika između Euthan i Euthan, Asnam su kumiri. Međutim, razlika je među njima zato što je Euthan su Wasan. To je kumiri, to su kumiri koji nisu u obliku lika. A Asnam, a jedina Sanem, to su kumiri koji imaju oblik životinje, čovjeka, ne znam više čega, nije bitno, ali ima lik. E, tu je razlika među njima. I zato kada je poslanik rekao za svoj kabur, kaže: "Allahumma la taj'al qabri wasanan yu'bad min ba'di." Nemoj, kaže, učiniti moj kabr wasanom, a nije rekao sanemom. Jer nije kabur šta, u obliku čega? Lika, nego kabur je, jel tako? Nema oblik lika. Pa je zato rekao da bude wasan, a ne da bude šta? Sanem. Sanem ima lik. Pa je tu razlika, znači, među njima.
Omine nas, ima ljudi. Ima ljudi. Znači, nisu svi ljudi. Ima nekih koji to čini. Ima ljudi koji tako postupaju. Ovdje je došlo, ima ljudi. Kao da su zanemarili, kao da je njihova vrijednost potisnuta negdje na marginu, to je bezvrijedan stoj ljudi. Bezvrijedan stoj društva. Omine nas, ima neki ljudi. Tako. Nisu imenovani, nisu ničim definisani, nego je tako su degradirani, obezvrijeđeni. Zbog toga što čine šta? Širk, je li tako? Ima ljudi koji uzimaju, pored Allaha, druga božanstva, kao da ovi ljudi nemaju nikakve vrijednosti. Yuhibbunahum kehubbillah. Vole i kao što se Allah voli. Kao što vjernici vole Allaha u hakku istini, tako oni vole svoje kumire kada je riječ o batilu i o neistini. Kaže Ibn Abbas i Sudi u tefsiru ovoga ajeta, kažu to se misli i to se odnosi na ljubav njihovu prema njihovim glavešinama i predvodnicima. Endad, ovdje riječ, nisu tefsirili kao kumiri, nego kao ljudi koji ih vode šta? Koji ih vode u zabludu. Ljudi koji ih vode u zabludu. A kumiri, kada su kumiri u pitanju, to je onda posebna priča, jer da nije bilo tih ljudi, ne bi bilo ni kumira. Je li tako? Znači, oni su ih napravili, oni su im oni su ih sebi pripremili i oni su im nekakvo mjesto dali. U protivnom, ne bi postojali nikako ti kumiri ako idemo po prvom tumačenju. Kaže Ibn Kejsan iz Ad-Džadž, vole ih kao što se Allah voli, kaže, vole kipove kao što vole Allaha, kaže, izjednačavaju i ljubav. Svako ko ne voli uzvišenog Allaha božanskom ljubavlju kakvu samo on zaslužuje, što je ruk njegovog vjerovanja, jer se ne može vjerovati bez ljubavi, a on mora tražiti nekoga koga će voljeti. Mora, jer ne govorimo samo o ljubavi, ono je prirodno i to svakako. Dakle, međutim, tražit će nekoga koga će voljeti božanskom ljubavlju. Pa ne voli uzvišenog Allaha, mora nešto voljeti. On će imati nešto potajno, možda nije ni svjestan, ali je tamo nekome ili nečemu usmjerio dio ljubavi koju zaslužuje samo uzvišeni Allah ili kompletno tu ljubav. Ali čovjek ne može biti prazan, jer ga je uzvišeni Allah stvorio s potrebom šta da pogodan, znači može lahko, jel tako, povjerovati i osjeća tu potrebu za vjerovanje. I ako ne bude vjerovao, jel tako, kako treba vjerovati, sigurno kako ne treba. I čak i onaj koji kaže da ne vjeruje ni u šta, on vjeruje dosta toga, samo nije svjestan. Alladine amenu ešeddu huban lillah. A oni koji vjeruju, oni Allaha više vole. Alladine amenu ešeddu huban lillah. Yuhibbuhum wa yuhibbunahum. A oni koji vjeruju, oni Allaha više vole. Ko je ovdje posvjedočio da vjernici vole Allaha? Uzvišeni Allah. A kad uzvišeni Allah ti posvjedoči da ga voliš, onda je to iskrena ljubav. Jer čovjek ponekad misli da voli Allaha, u stvari može biti kod Allaha bezvrijedan i da ga Allah mrzi i prezire. Jer ga ne voli na propisan način. Pa kad uzvišeni Allah posvjedoči, je li tako, da njega robovi vole, onda je to znači prava, to je iskrena ljubav. Yuhibbuhum, on njih voli, o yuhibbunahu, i oni njega vole. Pa je Allahova ljubav bila prije šta? Prije njihove ljubavi. Pa prvo Allah zavoli tebe i onda zbog te ljubavi Allahove milosti njegove prema tebi, ti zavoliš njega. To je Allahov dar prema tebi. Ovo je sve kad ranije govorili, govorit ćemo ovo u suri Ali Imran. Govorit ćemo još o ljubavi roba stvoritelja za ođer.
ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب. A da znaju mnogobožci da onda kada dožive patnju da će Allah samo svu moć imati. Ovdje je došlo وَلَوْ يَرَ الَّذِينَ ظَلَمُوا إِذْ. Šta smo kazali za česticu iz? Na šta se ona odnosi? Ko sjeća? Iz i iza. A iza za budućnost, a iz za prošlost. Ovdje je spomenuta riječ čestica koja se odnosi na prošlost, a radi se o čemu? O budućnosti. Čudno. Spomenuto šta? Čestica za, kao hoće se kazati, kad je vide, neće nikad, nimalo sumnje, neće biti ono što su vidjeli. To je to. Znači, neće, da će izgubiti nadu, da ne bi još uvijek polagali nekakve nade da mogu nakon toga uspjeti. Nego će im, znači, biti jasno, tako da su prešli granicu, da se nisu pokorili. I zato ko želi da zna da li je pokoran gospodaru, neka pogleda u njegov odnos prema Kur'anu. Ko želi da zna da li je pokoran sunnetu, sunnetu poslaniku, neka pogleda u njegov odnos prema sunnetu. Znači, to su parametri koji su jednostavni. Ovdje ima i drugi kirajet sa nije voleu jara, nego voleu tara. Voleu tara ledine zalemu. I kada ti vidiš one koji su nepravedni bili, o Allahu poslaniče. Pa kao da ove riječi bile upućene kome? Poslaniku, salasaname, a nisu upućene, ne radi se ovima koji su šta? Koji su bili nepravedni. Dobro, zar je Allahovom poslaniku potrebno to? Odnosi se na, upućen je ovdje taj hitab ili govor poslaniku, salasalama, se odnosi na njegov umet. Jer sigurno njegovi znači, sledbenici, među sledbenicima, njegovi ima dosta onih koji trebaju, znači, takvo jedno ojačanje jeli, i takvu jednu potporu. Iz tebarra je ledine tubiju mine ledine tebeu wa ra'u la azabe wa teqatat bihimul esbab. I kada će glavešine za kojima se drugi povodili odreći se svojih sledbenika i kada će se veze koje su ih vezale prekinuti, bit će pokidane, znači, i oni će patnju doživjeti. Ovdje nas uzvišeni Allah azza wa dželle obavještava da će na sudnjem danu biti udaljavanje jedni od drugih, da će bježati. Da sve one veze koje su i vezale ovdje na ovome svijetu, da im neće, znači, koristiti. Neki kažu se ovo odnosi na šejtane koji su ljude zavodili sa pravog puta. Nema sumnje da su oni od njih. Imam Kurtubi kaže, ovo je opći propis. Ovo je opći propis koji se tiče svega. I doćemo ovo do narednog puta, ćemo nešto spomenuti vezano za ove riječi mama Kurtubija. Ovu općenitost koju on spomene, često je spominje i mi smo više navrata spominjali. Kada vide kaznu, oni koji su slijedili i oni koji su bili slijedjeni, jedni drugi kada vide kaznu. Neki učenjaci kažu ovo je kazna koja se tiče pred smrt. Ovo je kazna prilikom smrti. Tada će vidjeti, jel tako, kaznu. Jeume jeraunel melaikete la bušra, kaže, onoga dana kada vide meleke, la bušra jeume idin lil muđrimine u jekulune hijđren mahđura. Kazat će onoga dana kada ugledaju meleke, griješnici će, neće se radovati i uzviknut će sačuvaj nas Bože. To je pred smrt. Ili eventualno ajet koji je izašao u ovom kontekstu da se to radi o sudnjem danu. Međutim, imamo hadis kod Nesaije da čovjek koji je bio pokvaren kada umre, da mu se duša njegova
diže pada ovaj kad dolazi do nebeskih kapija da biva, kažu, kakva je ovo duša ovako neprijatnog mirisa. I onda dalje, znači, sprovođenje te duše kroz kapije, jel tako, dok ne dođe do odredišta svoga. Za razliku od vjerničke duše ili hadis kod imama Ahmeda da će da čovjek vjernika da umire, da dođu meleki bijelih lica, pa sjednu koliko on može, dokle on može dobaciti pogledom, dokle vidi. Pa sjednu tamo, kažu, kao da je sunce da sija, sa dženeckim kefinima, drže dženecke kefine. Obraduju ga time. A s druge strane, onome ko nije vjerovao, dođu crni meleki, jel tako? Vidi kaznu, znači, jel tako? Prije šta? Pa kažu neki, ova se kazna odnosi prije izlaska čega? Duše, da već čovjek zna otprilike, jel tako, na čemu je umro. Međutim, drugo tumačenje je da se to odnosi na sudnji dan, na ahiret. Se odnosi na ahiret. وتقطعت بهم الاسباب اي biće sve te veze pokidane među njima. Biće veze pokidane. Ovdje je došla riječ وتقطعت بهم الاسباب, a nije rečeno وقطعت بهم الاسباب. Došla je riječ koja ima jedno slovo ta duže. Riječ dužaj u redu. A pravilo u arapskom jeziku je, kaže se, zijadetun fil mebna tufidu zijadeten fil ma'na. Kada dođe jedno slovo u osnovu riječi više, to ima dodatno značenje. Znači, imamo dvije riječi, isti je korijen, a u jednoj ima slovo dodatno. To dodatno značenje, to slovo ima značenje, nije tek tako došlo tu. Pa ovdje se kaže, da je reklo, presječene su veze. Možda su presječene na jednom ili na dva mjesta, pa hajde, opet se to nekako na sudnjem danu može preklopiti i spojiti i opet će biti nekakav, hajde, bit će dobro. Ne, nego ovdje se kaže, one su ispresjecane i toliko isjeckane da nikakve više nade nema da možemo to koristiti. Ta veza koju ima ovdje. Znači, jedno je slovo došlo da pojasni da on gubi nadu nakon tog izraza koji je došao tu. Znači, nema više nikoga i niko ti neće koristiti. El ahila jeome idim ba'duhum li ba'dina duvun illal muttaqin. Toga dana bliski prijatelj će žestoki neprijatelji jedni drugima postati osim pravi vjernika. E, to su veze koje neće puciti. A ovo će, znači, sve proći i ovo će sve drugo, jel tako? Ovo će sve drugo nestati. Pa neće, znači, imati. I pogledajte jedno slovo kao kada dođe, kaže se ma'un tahir i ma'un tahur. I jedno i drugo čista voda. Ali tahur je sa stilističkog aspekta jače značenje i nosi sasvim dodatno značenje. To je voda koja je čista i čisteća. Ponekad može nešto biti čisto, ali nije šta. Sok je čist, Pepsi je čist. Tako. Vi se smijete. Ali nije šta. Možeš Pepsi uzeti abdest? Ni sa šerbetom ne možeš uzeti abdest. Da nekako ne bih sad da pravimo da zato što je Pepsi, ali ne možeš uzeti. Ne možeš uzeti to ni. Ali tahur ima, znači, ovo drugo svojstvo. Jel u redu? Ima drugo svojstvo. Pa nije, znači, nije isto, jel tako, značenje. فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ Pa smo ih, kaže, mi kaznili samo onako kako kažnjava silni i mudri. Pa nije reklo أَخْذَ عَزِيزٍ قَادِرٍ nego rečeno مُقْتَدِرٍ sa dodatnim slovom. Znači da je kazna Allahova ovdje bila silna i kazna samo kako mudri kažnjava. Dodato jedno slovo došlo da ukaže nas na žestinu čega? Kazne kojim su kažnjeni. I zato su mušeci kada slušali Kur'an jednostavno ostali hipnotizirani, ako možemo tako kazati. Niko ne pomjera. Čuje, znači, taj poredak ajeta, odnosno riječi u ajetima i stilistiku izražavanja, da su nakon toga nisu imali, jel tako, mogućnosti da dođu s nečim sličnim. وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كره فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله اعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار
I kada će sledbenici njihovi kazati da nam je samo da se vratimo pa da se i mi njih odreknemo kao što se on nas odrekli. Eto tako će Allah njima djela njihova po njih kobnim pokazati i oni iz vatre neće izlaziti. Poželjet će ovdje njihova želja, pusta želja, da se vrate nazad na dunjaluk. Da se vrate nazad na dunjaluk, pa da se da čine dobra djela i da se odreknu svojih predvodnika kao što su ovi njih odrekli. A da se vratimo isto učinu. Vole uruddu le'adu lima nuhu anhu. Mo innehum lekjazibun. Uzvišenje Allah kaže u suri Al-An'am. A da se vrate, oni bi opet se vratili da čine ono što su činili. Oni samo lažu. Da želja da se vrate, da se odreknu njih, da im se svete. Ali im to neće, znači, koristiti. I tako će im Allah pokazati, znači, njihova djela propalim, kobnim po njih. Neki učenjaci kažu, može biti da će vidjeti ta svoja djela, da će im to, da će osjetiti svojim srcima, da su propali. A neki učenjaci kažu ovdje, bit će im pokazana loša djela koja su činili. A Ibn Mesud i Sudi kažu, bit će im pokazana dobra djela koja su trebali da rade. Bit će im pokazana dobra djela koja su trebali da rade, a nisu ih šta? A nisu ih radili. A nisu ih radili. Vi znate da hadis je kod Buhari, kod muslima, da čovjek u vjerniku biva i nevjerniku prikazano uvijek mjesto gdje je, kojega čeka u dženetu ili džehennem. Pa vjernik ne može dočekati sudnji dan, jedva čeka, ne može dočekati nastup sudnjeg dana, a ovaj drugi ne može dočekati šta? U stvari, voli da se to rastegne, da bude što duže i dulje, jer ga čeka, znači, čeka ga nakon toga velika patnja. Pa je... A u rivajetu kad imama Hakima se kaže da vjerniku se pokaže mjesto u džennetu. Pa sretan. I jedva čeka da nastupi sudnji dan. Ali mu se u isto vrijeme i pokaže mjesto u džehennemu koje mu je bilo pripremljeno da je kojim slučajem bio nepokoran. Pa mu sad on ne zna, on je sad između dvije radosti i sreće, ne zna koja je veća. Je to što se sačuvao u džehennema i mjesta koje mu je bilo pripremljeno je to što je ušao u džennet. Ili što će ući u džennet, jel tako kad bude. A tako se prikaže nevjerniku ovaj mjesto u vatri koje ga čeka, pa ne voli nastup sudnjeg dana, a prikaže mu se i mjesto u džennetu, kaže, a ovo je bilo tvoje mjesto, tebe određeno u džennetu, samo da se pokori. Pa on ne zna onda, znači, koje mu je zlo po njega veće. I ovo je tumačenje tih, shodno s kog aspekta se posmatra, tumačenje može biti jedno i drugo ispravno. Da im se pokažu loša djela, koja su činili pa su zbog toga propali, ili dobra djela koja nisu činila, to je opet po sebi samo šta? Loše, jer ostavljanje činjenja dobrih djela je tako, to je grije. Naprotiv, ostavljanje naređenog je u šerijatu veći grijeh od činjenja zabranjenog. Kad dođu se dva ista djela, kad se dođu naredba i zabrana na jednom nivou, pa čovjek ostavi naredbu, ne čini naređeno, to je veći grijeh nego čini zabranjeno. Jer čovjek kad čini zabranjeno, ima nekakvu korist u tome. Tako? Duša, porivi, želja. Nešto će time ostvariti. Kamatno posluje. Ostvaruje nekakvu dobit. Ima nešto. Međutim, kad čovjek ostavi naređeno, to pokazuje njegov, što mi kažemo, inat. Inat. Znači, da ne želi da se znači pokori. Pa je i jedno i drugo tumačenje ispravno. Kedalke urihimullahu amalahum hasratin alaihim. Hasratun u arapskom je najteži oblik kajanja. Znači, najteži oblik kajanja kada kajanje ne koristi. I zato razuman je čovjek koji ovdje na dunjaluku uzme pouku i ovdje popravi samog sebe i razmisli
da se ne bi kajao kada mu kajanje neće koristiti. Koliko smo se puta pokajali ovdje na Dunjaluku zbog nečega? Nismo uradili, mogli smo, nismo, trebali smo iskoristiti, nismo iskoristili, tako. I prođe vrijeme i završeno. A sve mu vrijeme, kada vrijeme prođe nečemu, ovdje na Dunjaluku, teško je to više nadoknaditi. Pa kako onda kad se promijeni i Dunjaluk i evo, jel, nastane ahiret, nema više Dunjaluka i ovaj, stanovnici drugačiji i mjesto čovjeku određeno, nema povratka. Omahum bihari džine minen nar. I oni neće nikada izići iz vatre. I ovome je dokaz mišljenju na kome ehlu sunnet definitivno, to je da džennet i džehennem, da su to dva Allahova stvorenja koja neće nestati. Neće nestati, trajni su i mišljenje koje, u kome se kaže da je od Allahove potpune milosti da džehennem jednoga dana nestane, mi smo o tome pričali. O tome smo posebno govorili, znači spominjali smo ono što je pripisano šejhu Islamu ibn Tejmiji, da je on to opovrgao u njegovim riječima, znači i da to nije potvrđeno od njega, rahimehullahu ta'ala. Ola yadkhuluna al-jannata hatta yalja al-jamalu fi sam al-khiyat. I oni neće ući u džennet sve dok debelo uže ne prođe kroz iglene uši. Po jednom tumačenju, a po drugom dok deva ne prođe. Jer ovdje je došao džemel, džemel je deva. Ali džemel se odnosi na debelo uže, pa bilo je bilo tumačenje ja uže, nekako debelo veliko, je li tako? Ili ovaj, ne može nijedno drugo proći kroz iglene uši. Znači, hoće se kazati, nemoguće je to da se desi. Kad bi se ljudi džini udružili da provuku nekakvo debelo uže kroz iglene uši, ne mogu to uraditi. Nema te opcije. Pa kako onda, ovaj, tako isto, znači, nemoguće je da se desi da uđu, znači, u džennet. Došli smo do 168. ajeta. Pa ćemo tome goti što pomalo do toga. Allah ta'ala, salli ala nabi Muhammed, wa ala alihi wa sahbihi. Allahu, Allahu, Allahu.